Nakon 17 godina na Žabljaku je došlo do promjene vlasti. Stanovnici su najveće povjerenje ukazali Durmitorskoj inicijativi, iz čijih redova je pretposljednjeg dana decembra izabran predsjednik opštine Radoš Žugić. Kako kaže, veliki su izazovi pred novom lokalnom upravom, samim tim što su problemi veliki, a budžet, iako najveći do sad, blizu 5 miliona, veoma skroman. No, nadaju se boljoj realizaciji jer imaju jasnu strategiju. Ono gdje mi vidimo šansu da se budžet opštine Žabljak može povećati, što ćemo kroz rebalans koji planiramo za proljeće i precizirati, prvenstveno se odnosi na dvije ili tri stavke u ovom trenutku. Kvalitetnija naplata gradskih prihoda, prvenstveno poreza, obaveza je nove lokalne vlasti na Žabljaku. Također, donošenje prostorno-urbanističkog plana za područje Žabljačke opštine koje je planirano za ovu godinu na jedan kvalitetan način doprinijeće povećanju finansijskih sredstava u opštini Žabljak. I ono na čemu ću ja kao predsjednik opštine Žabljak i nova lokalna vlast maksimalno insistirati jeste maksimalna implementacija i primjena odluke o naknadi za korištenje građevinskog zemljišta bespravno izgrađenih stambenih objekata. Žugić ističe da će velika olakšica u radu lokalne uprave biti to što nijesu opterećeni dugovanjima. Na dan kada sam preuzeo poziciju predsjednika opštine Žabljak, moram da kažem da opština Žabljak nema apsolutno nikakvih dugovanja, a da na računu opštine Žabljak sam zatekao 1.340.000 eura prenesenih sredstava iz prethodne godine, što Žabljak svrstava u jednu od rijetkih opština koja nema apsolutno nikakvih neizmjerenih obaveza prema bilo kome u ovom trenutku. No i pored toga što problemi koji prate Žabljak prevazilaze okvire budžetske kase, prioriteti su jasni i već su na stolu. Učinit ćemo sve da neke naše ljude koji su otišli u jednom trenutku sa Žabljaka, da kroz poreske olakšice, da kroz kvalitetnije rešavanje stambenog pitanja, dodjelu besplatnih placeva itd., stimulišemo i motivišemo da dođu i da ponovo na Žabljaku pronađu razlog da ostanu da žive i da zasnivaju svoje porodice. Mi smo naslijedili jedan veliki krupni problem koji se tiče gradske deponije, koja se nalazi na svega 500 metara od centra grada i predstavlja jednu svojevrsnu ekološku bombu. I ono što danas mogu da obećam, da ćemo se truditi da se ta deponija sanira u skladu sa svim onim što je naša obaveza, što je obaveza jedne ekološke sredine i što je na kraju obaveza prema građanima i cjelokupnoj lokalnoj zajednici na Žabljaku ovdje. Posebna pažnja bit će posvećena putnoj infrastrukturi s akcentom na seocku, jer je u lošem stanju, a za te svrhe planirano je da se opredijeli pola miliona eura. I mi ćemo u proljećnim mjesecima odmah nakon što se snijeg ukloni pristupiti rekonstrukciji i adaptaciji seoskih puteva. Naravno, tu nećemo izostaviti ni gradske saobraćajnice i gradske prilazne puteve. Sve ono što je planirano budžetom, trudit ćemo se da na kvalitetan način bude realizovano. Iako određeni problemi nijesu u okvirima ingerencija lokalne uprave, ne znači da se njima nećemo baviti, ističe Žugić. Jedan od njih su nelegalno sagrađeni objekti i odluka da oni budu uklonjeni. Naravno, sa pozicije prvog predsjednika opštine imam i želju i potrebu i upućujem evo i poziv svim relevantnim institucijama i upravi za inspekcijske poslove, vlasnicima nelegalno izgrađenih stambenih objekata, da je održimo jedan sastanak ovdje u prostorijama opštine Žabljak i da vidimo šta je to što je u ovom trenutku najbolje rešenje, koje će biti ne na štetu države, a i na korist vlasnika objekata. Dakle, planovi su jasni, a koliko ambiciozni pokazat će vrijeme. U svakom slučaju, grad pod Durmitorom zaslužuje više od onog što ima danas.